As you know, Erasmus is our flagship program. Erasmus Plus je jedan od glavnih programa Evropske unije. Evropska unija s ponosom kroz ovaj program promovira razmjenu studenata, univerzitetskih profesora i akademskog osoblja na univerzitetima širom Evrope i do sada je preko 9 miliona osoba učestvovalo u ovom programu. Dvostručili smo izdavanja za ovaj program, povećali smo ih na 30 miliona eura za period od 2021. do 2027. godine. Također smo veoma sretni što iz godine u godinu i u Bosni i Hercegovini raste interes za Erasmus+. Od 2015. do 2018. godine preko 3.500 osoba iz Bosne i Hercegovine, profesora i studenata, su učestvovali u ovom programu. Education and university which have benefited from this program. To je jedan od najvažnijih i možemo sigurno reći najuspješnijih programa Evropske unije, posebno u oblasti obrazovanja. Program je stariji od većine učesnika, pogotovo studenata u ovoj sobi, znači preko 30 godina uspješnog rada. Kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, preko 3.500 u proteklih 4 godine studenata i osoblja je konkretno imalo koristi od programa, dakle, otišli su u razmjenu ili će otići u razmjenu, vi ste na putu da odijete, ja vam zaista želim puno sreće u budućnosti, to je put za Evropu. Erasmus je evropski program koji je otvoren za čitav svijet. Bosna i Hercegovina kao država je veoma, veoma aktivna u ovom programu, mi smo, mogu reći odmah, druga zemlja na Zapadnom Balkanu po aktivnosti, i poslije Srbije, znači, mi smo na drugom mjestu i po broju učešća kad su u pitanju studenti, osoblje i projekti. Imamo preko 30 projekata, imamo izgradnje kapaciteta koji daje mogućnost našim univerzitetima da se modernizuju, restrukturiraju, usklade svoje planove i programe sa europskim programama i preko 460 projekata mi zovemo međunarodne kreditne mobilnosti koji daje mogućnost pojedincima, dakle, studentima, osoblju, akademskom, administrativnom osoblju da odu u Evropu i da nauče nešto novo i da upoznaju nešto novo.